U toku protekle nedelje broj poziva službi hitne medicinske pomoći bio je nešto veći nego što je uobičajeno. Najčešće su oni stizali od hroničnih pacijenata, astmatičara i hipertoničara. Također, Vrščani prethodnih dana nisu bili oprezni u saobraćaju. Za vreme vikenda bile su četiri saobraćajne nesreće koje su zbrinute u bolnici Vršca, osim jednog pacijenta koji je posle dijagnostike poslat kolima hitne pomoći za Beograd da radi dalje dijagnostike i lečenja. Za hipertoničare i astmatičare savet da redovno uzimaju u svoju terapiju jer na njih najviše utiču aktualne promene vremena i temperaturne oscilacije. Promene vremena utiču i na psihijatrijske pacijente koji, znači, molimo da uzimaju svoju redovnu terapiju, a u slučaju nekog pogoršanja da se jave kod svojih lekara. Osim na hronične pacijente, ove promene mogu da negativno utiču i na zdrave osobe, kojima se preporučuje da svoje aktivnosti i oblačenje prilagode spoljnim uslovima.